U protekla 24 časa preminulo je još četvoro Čačana na COVID odjeljenjima opšte bolnice. ČM 1957. godište, LD 1948. OB 1947. i JM 1932. godište. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 137 osoba, od kojih je 96 iz Čačka. Na COVID odjeljenjima hospitalizovana su 194 pacijenta, u respiratornom centru je njih 17, od kojih je 8 na respiratorima. U protekla 24 časa primljena su 23 pacijenta, otpušteno je 19, jedan je preveden u plavu halu gde su trenutno smeštena 32 pacijenta, a jedan pacijent transportovan je u Ivanjicu. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije zabeleženo je 248 pregleda, od čega su 133 prva. Od 602 pristigla rezultata testiranja zabeleženo je 87 pozitivnih iz Čačka, iz Lučana 19, iz Gornjeg Milanovca 29 i iz Ivanjice 41 pozitivan.